Rod krompira koji je ove godine rađen za potrebe industrije u Semberi u prosjeku ne prelazi dvije tone. Proizvodnja je ugovorena na 0,32 feninga po kilogramu, a direktna ulaganja iznose oko 400 maraka. Parentabilnosti u ovom poslu nema, kaže Rada Jovičević i ocjenjuje da je ovo bila najteža godina za proizvodnju koju bi jedino ističe održali postice i resornog ministarstva, ako se za ovu kulturu izdvoji desetak feninga bolje raditi nego krompir. Jednostavno, ja sam, ja sam na neki način pao u toj proizvodnji. Ja sam imao nekako 9 hektara uh, krompira, moj prosjeh neće preći čisto krompira preko dvije tone. Znači, jednostavno, ne može se reći da nisam uradio ili da je to loše odrađeno, godina je takva kakva jest. tako da lupanje cijena nekvi da će nadoknad nije to tako. Znači, jednostavno, i sad je na pijac cijena krompira negdje oko 80 penninga, oni kažu da je marka To je apsolutna laž, znači ne postoji to. Kupus isto, osam araka vrećica, znači nije to ta cijena o kojoj pričaju, ali su prinosi drastično pali, što je naš veliki problem. Znači. Prošle godine je krompir za industriju dao odličan rod. Predat je po cijeni od 0,33 feninga. I tada se o gubicima nije moglo govoriti. S druge strane, krompir za konzum imao je slabu prođu na tržištu, pa i propadao na njivama. Ovoga puta slika drugačija. Krompir je deficitarna roba. Romanija kaže da ima još 15 dana zaliha, u glavom imam dobrog prijatelja koji kaže da je završena prodaja krompira. Znači to su zadnji trza i krompira neće biti, nešto se desilo. Govorimo opet oni koji rade za konzum, ali nema niko količine. Ja ne poznajem čovjeka od rače do bijeljnje da ima zalih krompira. Znači jedin sam ja sa pet hektara koji stoji još nepovađenog, to je priča jedina, ovo niko više ne postoji. Ali ja to moram na to industriju, a problem je što je to 32 peniga, o tome pričam svoje vrijeme znači. Odakle će nam onda krompir stići, pretpostavljam, biće će i skuplji, jel da? Pa nema odakle, Poljska je zabranila izvoz koji je glavni naš ovaj, konkurent i favorit jednostavno na, na, u ovom dijelu Evrope. Rusija je zabranila već četiri mjeseca izvoz krompira, znači krompir nema odakle doći, ovo što ima ovdje to je to. I to će se brzo desi sa nekom cijenom gora, ali njega nema i tako da ne, ne bude neko u zabludi da ćemo mi napraviti neke astronomske cifre ili neke veliku zaradu imati. Znači prinos su nikakvi. To čekanje, ima otpad, ima kalo, ima radnici, ima vreća, ima sve, znači nije nikakva sreća, apsolutno. U proizvodnju industrijskog krompira u Semberi uključeno je oko 120 proizvođača, a posao veoma uspješno u posljednjih nekoliko godina organizuje poljoprivredna zadruga Agrofarmer. U ovom je su svoju šansu vidjeli mnogi, ali nakon godine umanjenog roda uslijed suše priznaju da je ova proizvodnja pod znakom pitanja.